Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Dnevnik radio televizije Gračanica. Pogledajmo najpre vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ambasadorom Rusije Aleksandrom Bocan-Hrčenkom. Premijerka Ana Brnabić na samitu o Zapadnom Balkanu u Londonu poručila da Priština treba da ukine takse na robu iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je da je najvažnije da politika proširenja ostane na agendi Evropske unije. Ministar za zajednice i povratak Dalibor Jevtić i ambasador OEBS-a na Kosovu Jan Bratu konstatovali da je proces povratka Srba na Kosovo i Metohiju u stagnaciji. Sutra u Galeriji Fakulteta umetnosti u Kosovskoj Mitrovici komemoracija povodom smrti magistra Zorana Furunovića. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura -2, najviša dnevna do 19 stepeni. Ovim i drugim temama opširnije u narednim minutima. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Rusije Aleksandra Bocan-Hrčenka, kome je lično predao čestitku za predsednika Ruske federacije Vladimira Putina povodom Dana branilaca otadžbine. Ambasador Bocan-Hrčenko uručio je predsedniku Vučiću pismo zahvalnosti predsednika vlade Rusije Mihajla Mišustina, u kojem se između ostalo kaže da Rusiju i Srbiju tačnije vezuju prijateljski i partnerski odnosi. Predsednik Srbije sastaće se sutra sa direktorom Svetske zdravstvene organizacije za Evropu Hansom Klugeom. Sastanak je najavljen za 9 sati u zgradi Generalnog sekretarijata predsednika Republike, najavila je Kancelarija predsednika za saradnju s medijima. Direktor Evropske banke za obnovu i razvoj Suma Čakrabarti otvorio je samit o Zapadnom Balkanu u Londonu, na kojem pored premijera država Zapadnog Balkana Srbiju predstavlja premijerka Ana Brnabić, a također učestvuje i kosovski premijer Albin Kurti. Premijerka Ana Brnabić je istakla da je prioritet ulaganje u infrastrukturu kako bi se povezao region, kao i da se oživi inicijativa Mali Schengen. Ona je danas u Londonu poručila da Priština treba da ukine takse od 100% na robu iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine. Premijerka Srbije Ana Brnabić na marginama samita o Zapadnom Balkanu u Londonu razgovarala i sa specijalnim izaslanikom SAD-a za Zapadni Balkan Matthewom Palmerom o situaciji u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori i o tome koliko najnoviji politički potresi mogu da utiču na regionalnu stabilnost i ekonomsku situaciju u Srbiji. Meni je bilo važno da predstavim ekonomski ne samo celu Srbiju, već i ceo region, zato što ponovo naša budućnost zavisi u velikoj meri od toga kakva je budućnost ovog celog regiona. Ali ono što je važno je, da ponovim još jednom, situacija je tu izuzetno jednostavna. Dakle, mi imamo potpisane neke sporazume. Jedan od prvih sporazuma koji mora da se poštuje je CEFTA sporazum. Dakle, ne možete razgovarati o recipročnim merama ili da li se nešto poštuje ili se nešto ne poštuje. Sve jasno piše u CEFTA sporazumu. Dakle, ono što mi zahtevamo je da svi poštuju CEFTA sporazum, uključujući Prištinu i privremene institucije samouprave u Prištinu. Dakle, sve pored toga, otvaranje bilo koje teme van CEFTA sporazuma je ulaženje u neku sivu zonu u kojoj bi svako od nas mogao da kaže: ja mislim da bih trebao da uvedem ovo ili mislim da bih trebao da uvedem ono. Dakle, uzmite, pogledajte CEFTA sporazum. CEFTA sporazum je sporazum koji mi želimo da se poštuje i to je to. Ako vam se nešto ne sviđa u CEFTA sporazumu, možete na sekretarijatu CEFTA da pokrenete te teme pa da vidimo dalje kako će svi ostali u okviru CEFTA prema njima da se postave. To je jedini način da mi damo sliku ozbiljnih partnera, pre svega prema investitorima iz Evropske unije, Sjedinjenih Američkih Država, Kine, Rusije, Ujedinjenih Arapskih Emirata ili bilo gde drugde. Dakle, ne mere reciprociteta, nego CEFTA sporazum. Napredak Srbije u evropskim integracijama nikako ne odgovara rezultatima koje smo ostvarili u reformskom procesu, naveo je šef srpske diplomatije Ivica Dačić na konferenciji na nivou ministara spoljnih poslova od Soluna 2003. do Zagreba 2020. Poručio je da je neophodno da dinamika otvaranja poglavlja bude unapređena i prilagođena tempu reformi koje Srbija sprovodi i svim naporima koje preduzima. Ivica Dačić je, govoreći o pregovaračkom procesu Srbije, podsjetio da je on započeo 2014. te da je do sada Srbija otvorila tek polovinu od ukupnog broja pregovaračkih poglavlja, od čega u prošloj 2019. godini tek dva poglavlja. Kako kaže, Srbija očekuje da u kratkom roku u potpunosti bude jasna nova
metodologije pristupnog procesa koje će, kako je ocenio, nama koji smo odmakli u pregovorima doprineti njihovom ubrzanju bez negativnog uticaja na kvalitet, a uz jasnu političku podršku i vidljive rezultate za naše građane. Ministar za zajednice i povratak Dalibor Jevtić i ambasador Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju na Kosovu Jan Bratu danas su na sastanku konstatovali da je proces povratka Srba na Kosovu i Metohiji u stagnaciji. Kako se navodi u saopštenju dostavljenom medijima, na sastanku je rečeno da su razlozi stagnacije povratka Srba različiti, ali da su najveći uzurpirana imovina te bezbednosna i ekonomska situacija u povratničkim sredinama. Pacijent za koga se sumnjalo da je zaražen koronavirusom nalazi se na klinici za zarazne bolesti na Univerzitetskom kliničkom centru Kosova u Prištini, potvrdio je ministar zdravlja privremenih institucija u Prištini, Arben Vitija. Laboratorijske analize pokazale su da 30-godišnja žena koja se na Kosovo vratila iz Italije nema koronavirus, saopšteno je iz Kosovskog instituta za javno zdravlje, a tu informaciju potvrdio je i ministar zdravlja privremenih institucija u Prištini, Arben Vitija. Ministarstvo spoljnih poslova Srbije preporučuje svim našim građanima da do daljnjeg ne putuju u ugrožena područja Italije, a italijanska vlada donela je uredbu koja obuhvata čitav niz hitnih i obaveznih mera kako bi se izolovalo područje koje se smatra žarištem koronavirusom, rečeno je Tanjugu u ministarstvu. Ministarstvo građanima savjetuje da ne putuju dok se aktuelna zdravstvena situacija ne normalizuje. Više od 3000 medicinskih radnika u Kini zaraženo je koronavirusom koji se pojavio u toj zemlji u decembru prošle godine, saopštio je danas zvaničnik Kineske nacionalne zdravstvene komisije Liang Wanyan. On je na zajedničkoj konferenciji za novinare sa šefom delegacije Svjetske zdravstvene organizacije u Kini rekao da su slučajevi zaraze najvećim delom zabeleženi u provinciji Hubei, epicentru epidemije u kojoj je do sada umrlo skoro 2600 ljudi. Evropska komisija kaže da u ovom trenutku ne preporučuje privremeno uvođenje kontrola na unutrašnjim granicama Šengena u cilju kontrole epidemije koronavirusa. U istoriji Šengena nikada se nije dogodilo da se uvedu provere na unutrašnjim granicama iz razloga zdravstvene bezbednosti, navode u komisiji, a u Italiji je umrla šesta žrtva od koronavirusa, a u pitanju je žena koja je bolovala od raka. Ona je prebačena u nedjelju u bolnicu u Brešu, drugi po veličini grad u Lombardiji, gdje je utvrđeno da je zaražena novim koronavirusom. Moskva i Ankara planiraju novu seriju konsultacija o situaciji u sirijskom Idlibu, najavio je danas ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov. U pripremi je još jedna serija konsultacija i nadamo se da će nam pomoći da postignemo dogovor o tome na koji način može da se obezbedi da zaista postane zona deeskalacije gdje teroristi neće vladati, rekao je Lavrov na konferenciji za novinare. Zaraćene strane u Libiji saglasile su se da krhko primorje pretvore u trajan sporazum, saopštila je danas misija Ujedinjenih nacija u toj zemlji. Kako se navodi, tokom posljednje runde pregovora pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija u Ženevi, dve strane su usaglasile nacrt sporazuma kako bi obezbedile bezbedan povratak civila u oblasti pod svojom kontrolom. Nakon pregleda vesti sveta vraćamo se domaćim temama. Tradicija vrednog i strpljivog rada se nastavlja. Saradnja kliničko-bolničkog centra Zvezdara i Kosovska Mitrovica nastavlja se iz meseca u mesec već 30 godina. Profesor dr. Boško Vavić i primarijus dr. Saša Paternogić pomažu srpskom narodu na Kosmetu, a samim tim mlađim kolegama daju dobru osnovu za budući rad. Angažovanjem vrhunskih stručnjaka iz endokrinologije, ginekologije, onkologije, urologije i drugih oblasti, Opšta bolnica u Kosovskoj Mitrovici svojim pacijentima pruža usluge eminentnih stručnjaka iz države. Po ko zna koji put, profesor dr. Boško Vavić i primarijus dr. Saša Paternogić pomažu ljudima u Južnoj Srpskoj pokrajini. Operacija koje su ovdje urađene u našoj bolnici na urologiji, u službi za urologiju i konsultativnih pregleda niza pacijenata, također i u vezi saradnje u kontinuitetu koja će biti uspostavljena u budućnosti. Mi smo danas uradili klasične hiruške operacije, radilo se o
a funkciji bubrega koja je nastala zbog ranije urađenih operacija u maloj karlici, zbog kojih je u stvari došlo do popuštanja bubrežne funkcije i morali smo da uklonimo takve bubrege zbog daljih komplikacija. Ono što ja moram da kažem, da dr. Denović i njegov tim, to su sjajni momci, dobri urolozi, oni su educirani da rade najteže komplikovane urološke operacije. Nova praksa je zaživela, budući da bolnica angažovanjem eminentnih doktora postaje prepoznatljiva, jer razmjena iskustva, znanja i prakse daje rezultat. Dr. Lavić nije prvi put u Mitrovici. Naša saradnja traje bezmalo sigurno i 30 godina. Čak sam ja kao specijalizant bio na edukaciji u kliničkom bolničkom centru Zvezdara. Ta tradicija se nastavlja, tako da i naše mlađe kolege idu na edukaciji kod doktora Bože Vavića. Mi smo pre par godina radili razvijanje Kamenova u našoj zdravstvenoj ustanovi, odnosno u neurološkom odjeljenju, da je od 11 pacijenata 9 je uspešno odrađeno u toku dana. Zbrinuto, Kamenovi su razvijeni, to je stvarno fenomenalan uspeh. Ostaje još da se pronađe način da se obnovi zastarela oprema i nabave novi savremeniji aparati. Kada je u pitanju urologija, neophodan je litoklast, aparat za razbijanje kamena u bubregu. Posle Gračanice iz Zubinog potoka i publika u Zvečanu imala je priliku da uživa u predstavi prištinskog pozorišta Sirano, rađeno i po tekstu Igora Bojevića, a u režiji Nenada Todorovića. Ova profesionalna dečija predstava sa duhovitim tekstom odlično je prihvaćena gde god da se igra. U ovoj predstavi rađeno je po motivima čuvenog Rostanovog dela hrabar i nosat komandir muskitara Sirano, veš sa mačem kao i sa stihovima, iako ružan, osvoje najlepšu devojku u kraljevstvu, princezu Roksanu. Roksana me šalje. Roksana! Roksana! Dakle, još jedan pacijent. Uradili smo to malo da mogu i roditelji da uživaju dok gledaju u predstavu sa svojim decom, tako da zadovoljni smo i kako je bilo i u Gračanici, i u Zubinom potoku i ovde. Nadamo se da nije poslednji put, da ćemo još dolaziti. Cenim da nisu svi videli. Ono što sam danas primetila, to je da su i odrasli baš uživali u predstavi, da su se smejali i mi uživamo dok je igramo. Jedna vesela, razdragana onako predstava koja nosi jednu poruku da je bitna ta lepota duše, znanje, unutrašnja lepota, i mislim da su danas deca u Zvečanu uživala i da su lepo razumela predstavu i da meni je mnogo drago što kada igramo za mališane, oni se stvarno raduju svakom našem dolasku i sa uživanjem onako prate predstavu. Reči su mi spore, po mraku se bore, da dođu do gore vaše, teku. Glumci su odlično odradili svoj posao na oduševljenje publike. Ti si su prelepi, stvarno, svi su mi se likovi svideli. Predstava je bila lepa, smejali smo se, uživali, radili. Ovaj komad prištinskog pozorišta već imao premijeru u Gračanici i Zubinom potoku, a u utorak i publika iz Leposavića može da uživa u predstavi. U petak 21. februara tekuće godine sa srpske likovne scene sišao je još jedan veliki stvaralac, magistar Zoran Furunović, slikar, redovni profesor i dekan Fakulteta umetnosti Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Furunović je zajedno sa još nekoliko kosovsko-metohijskih stvaralaca iz njegove generacije spadao u red onih slikara koji su na kosovskoj likovnoj sceni suvereno demonstrirali postmoderno slikarstvo i učinili da se stvaralaštvo ovog dela Srbije izjednači sa stvaralaštvom u velikim likovnim centrima bivše Jugoslavije i Srbije. Kremacija Zorana Furunovića biće obavljena, tačnije komemoracija Zorana Furunovića biće obavljena u četvrtak 27. februara u 12 časova na Novom groblju u Beogradu, a komemoracija će se održati sutra u galeriji Fakulteta umetnosti u Kosovskoj Mitrovici sa početkom u 12 časova.
Vremenske prilike za sada idu na ruku ratarima u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu. Ozimi usevi su u ovom trenutku u veoma dobrom stanju. Međutim, za razvoj biljaka u narednom periodu neophodne su značajnije količine padavina. Poljoprivrednici u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu jesena su pod ozimim usevima zasejali bezmalo 8000 hektara, što je na nivou višegodišnjeg proseka. Po tradiciji najviše je zasejano pod pšenicom 90% površina. Kako je u ovom trenutku stanje useva, razgovarali smo sa Brankom Janićijevićem iz Lapljeg sela, jednim od najboljih i najsvestranijih poljoprivrednika na ovom području. Pšenica super napreduje, tu vlagu što ima površinsku koristi, toplo vreme koristi, u odličnom je stanju. A za kasnije kako će da se odrazi, podzemnu vlagu uopšte nema. Jer nije bilo padve, niti je bilo snega, niti je bilo neke jake kiše. Meko je kroz pšenicu kad si ide, ja sam povaljao Cambridgeom kad sam posejao. Kao kroz snijeg sad kad ide. Toliko je ovaj mraz samo omekšao zemlju. Podigo je, kako reći. Toplo vreme pogoduje tim bolestima. Nisam čuo, niti sam primetio za sad da se pojavilo već bolest. A najverovatnije ako ovako nastane, možda će da se pojavi. Neobičajno da, evo, kraj februara obično se kod nas počinjalo sa prihranom. Maltene je završena je prihrana ovde na ovom našem ataru. Pa nije završena, ali 70% je sigurno obavljena prihrana. Vremenski uslovi su pogodovali. Nigde nije bilo ranije, recimo, zbog mokrinja nismo mogli da uđemo u njivu. Pa čekamo da se osuši, da može traktor da uđe, pa tek da prihranimo. A sad u koji god doćeš njivu da uđeš, svuda može da se baci da uđe traktor. I po rečima stručnjaka, stanje ozimih useva u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu za sada je izuzetno dobro. Međutim, ukoliko, kako kažu, u narednom periodu ne bude značajnih padavina, to će se svakako odraziti na razvoj biljaka nakon faze mirovanja, a ratarima će otežati pripremu zemljišta za predstojeću prolećnu setvu. Utakmica 26. kola Evrolige između košarkaša Žalgirisa i Olimpije iz Milana mogla bi da bude odložena zbog koronavirusa, prenosi košarkaški portal Eurohops. Kako se navodi, susrete dva tima na programu i u petak u Kaunasu, a zabrinutost zbog odigravanja utakmice izrazilo je Ministarstvo zdravlja Litvanije zbog situacije sa koronavirusom u Italiji. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić posjetio je danas Sremsku Mitrovicu i sa predstavnicima opštine i sportskim funkcionerima otvoreno i sadržajno razgovarao o važnosti stvaranja uslova za dalju popularizaciju sporta u školama i među omladinom. Također, Udovičić je u domenu omladinske politike dao nove predloge za osposobljavanje mladih za još važniju ulogu u društvu. Najbolji teniser sveta, Novak Đoković, započeo je danas 279. nedelju na vrhu ATP liste i na večnoj listi, sve je bliži drugoplasiranom Pitu Samprasu i lideru Rogeru Federeru. Đoković ima 9720 bodova ispred Rafaela Nadala sa 9395 i Federera sa 7130 bodova. Srbija ove nedelje ima samo četvoricu igrača u top 50 jer je Laszlo Đere, nakon što nije branio titulu u Riju, pokvario plasman za 31. poziciju i sada je 67. na svetu. Najbolje rangirana srpska teniserka Nina Stojanović napredovala je za tri pozicije i trenutno je 82. na VTA listi sa 751 bodom. Ujedno ona je i dalje jedina Srpkinja u top 100, pošto iza nje slede Olga Danilović na 178. mestu, Natalija Kosić na 187. i Aleksandra Krunić na 214. mestu. Fudbalski klub Radnički i iskusni stručnjak Milorad Kosanović danas su sporazumno raskinuli ugovor. Kosanović, koji je na klupi Nišlija sedeo od avgusta, oprostio se od kluba pobedom protiv Čukaričkog, posle koje je Radnički ostao u borbi za plasman u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Sutra jutro hladno, ponegde slab mraz i kratkotrajna magla. Tokom dana pretežno sunčano i toplije. Vetar slab i umeren na planinama, povremeno jak južni i jugoistočni. Najniža dnevna temperatura od minus 2 do 5 stepeni, a najviša dnevna od 14 do 19 stepeni. Pratili ste dnevnik Radio Televizije Gračanica. Hvala na pažnji.